Broj neprijavljenih radnika se ne smanjuje. Za prva dva meseca ove godine Niška inspekcija rada je tokom kontrola zatekla čak 300 radnika bez ugovora. Koliko ih je zabeleženo i prošle godine u tom periodu? Kako bi se smanjila siva ekonomija, nadležno ministarstvo je krajem prošlog meseca pokrenulo akciju Reci ne radu na crno. Prema rečima načelnice Niške inspekcije rada Milice Kitanović-Ljujić, već u prvim danima projekat je dao odlične rezultate. Deo tog projekta je i telefonska infolinija. Svako može da prijavi rad na crno na broj 0800 300 307. Nama se dostavljaju ti podaci, to se bukvalno radi na dnevnom nivou i po hitnom postupku vrši se provera tog poslodavca, odnosno gde je izvršena prijava da postoji rad na crno. Mi smo u Nišu radili već smo krenuli i mogu vam reći da su rezultati odlični. Imali smo par takvih kontrola i zaista smo zatekli rad na crno, tako da se nadam da će ovo dati dobre rezultate. Novina koja je stupila na snagu sa izmenama zakona obavezuje poslodavca da sklopi ugovor sa radnikom pre nego što počne sa radom. Prvog radnog dana radnik mora da ima i ugovor i da bude već prijavljen. Znači, najkasnije do početka rada mora da bude, znači, ponavljam, sklopljen ugovor o radu ili o radnom angažovanju i izvršena prijava na obavezno socijalno osiguranje. Preduzetnik koji ne prijavi radnika platit će kaznu od 300 do 500 hiljada dinara. Kazne za pravna lica su od 800 hiljada do 2 miliona, a za odgovorno lice od 50 do 150 hiljada dinara. U Nišavskom okrugu ukupan broj radnika na crno prethodne godine je bio nešto više od 2600. Zapravo, ni ne zna se koliko tačno radnika radi na crno, jer se taj broj odnosi samo na one koje inspekcija zatekla na poslu bez ikakvog ugovora.